Zaklinjem se. On je historijska ličnost, ogromnog značaja simbolički. Da ću braniti. Da ću braniti. Sefer jednom oštrom retorikom odbijao da ga nazivaju muslimanskim komandantom. Sefer Halilović je u najtežem vremenu odbrane BiH i u najtežem periodu formiranja razvoja armije imao nezamjenjivu ulogu. Republike Bosne i Hercegovine. Sefer Halilović, tada kao komandant, Šiber, ja i ostali. Izvršavati sve obaveze i dužnosti. Ako me pitate s kim sam imao više komunikacije, koje se više interesovao, to je bio Sefer Halilović. Bosne i Hercegovine. Kad je Sefer Halilović regularnim odlukama postavljen za voditelja priprema odbrane Bosne i Hercegovine. Sefer Halilović je čovjek koji je pao s neba od ozgo u vrijeme kada je najviše trebalo i uradio nešto što ne može nikako se zaobići. Da ću braniti. Mislim da je general odigrao svoju ulogu, sjajnu ulogu u obrani Bosne i Hercegovine. Smatram da su i međunarodni faktori vidjeli tu njegovu ulogu u oslobađanju Bosne i Hercegovine. Njenu slobodu i čast. Njenu slobodu i čast. I u toj borbi Izrael. I u toj borbi Izrael. Borimo se.